Danas je održan otvoren sastanak povodom predstavljanja nacrta programa razvoja sporta opštine Krupanj za period od naredne dve godine. Sastanku su prisustvovali predstavnici nadležnih organa opštine, javnih službi, udruženja, zainteresovanih građana i medija. Javna rasprava traje do 12. aprila, tako da se predlozi i sugestije mogu slati do tog perioda, pre konačnog usvajanja. Danas u prostorijama velike sale opštine Krupanj sa početkom u 10 časova održana je javna rasprava o programu razvoja sporta opštine Krupanj za 2024. 2026. godinu. U februaru 2023. godine je osnovana radna grupa koja je zajedno i uz pomoć da kažem predstavnika sportskih klubova i uz pomoć konsultantske agencije iz Novog Sada izradila ovaj dokument koji je opet proistekao iz strategije razvoja opštine Krupanj koja je krovni zapravo dokument ove opštine. Danas smo imali priliku da na javnoj raspravi svi oni koji su učestvovali, iznesu svoje mišljenje, zapažanja, kritike, sugestije i da upute svoje predloge. Ono čime nisam u potpunosti zadovoljan jeste da je bilo potrebno da se uključi još veći broj predstavnika svih sportskih klubova, da taj posljednji pečat damo svi zajedno, jer su ipak i oni ti koji treba da kroje izgled sporta i strategije sporta u opštini Krupanj. Imali smo danas konstruktivnu raspravu, bilo je to predloga koji će naravno ući u razmatranje i koji će biti usvojeni, bit će izmena samog programa kako bi uskladili program da bude ipak što realniji, da bude zaista i ostvariv i izvršiv za unapređenje sporta na teritoriji opštine Krupanj. Ja još jednom moram da izrazim zadovoljstvo da današnjom javnom raspravom i pozivam sve zainteresovane da do petka, dokle traje zvanična javna rasprava, dostave svoje zapravo rasprava o strategiji razvoja sporta, da dostave svoje predloge i da zajedničkim snagama napravimo što kvalitetniji dokument po pitanju sporta u opštini Krupanj.